U okviru lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja grada Kruševca svake godine se iz budžeta grada izdvajaju finansijska sredstva za poklon pakete za učenike romske nacionalnosti i tradicionalno se obilaze škole kako bi se sprovele radionice na temu značaja obrazovanja romske dece. Grad Kruševac izdvaja značajna sredstva za unapređivanje obrazovanja romske populacije u cilju povećanja obuhvata romske dece u obrazovnom sistemu i unapređivanja obrazovnih postignuća. Cilj je da deca romske nacionalnosti nastave obrazovanje i na višim obrazovnim nivoima. Tim povodom podela paketa danas je organizovana u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj i Nada Popović. Danas je za nas poseban dan. U saradnji sa društvenim delatnostima i sa gradskom upravom iz budžeta gradske uprave donirani su poklon paketi za naše učenike, čak 13 učenika romske populacije. Naša škola kao i prethodnih godina i ove godine usko sarađuje sa društvenim delatnostima i samim tim obraćamo pažnju na sve društvene grupe. U našoj školi ima nešto više od 20 učenika romske populacije i sada smo dobili određeni broj paketa i na tome zahvaljujemo predstavnicima gradske uprave. Dobili su pomoć oni učenici koji su koji imaju slabije imovno stanje i korisnici socijalne novčane pomoći. 15 paketa pomoći uručeno je učenicima romske nacionalnosti u osnovnoj školi Nada Popović, a narednih dana pakete će dobiti i ostala deca romske nacionalnosti slabijeg materijalnog stanja u školama na teritoriji Kruševca.